Ja sam juče, mislim da sam u jutarnjem programu vama rekao da je to meni vrlo indikativno da baš dođe dječak od 14-15 godina i sa tri ubodne rame u tijelo usmrti policajca u toj policijskoj stanici, a da je ovog drugog ranio. Sam podatak da je uposlenik policijske stanice u Bosanskoj Krupi danas uhapšen daje za pravo svima nama koji se bavimo ili smo se bavili tim poslom da sumnjamo na uzročno-posljedičnu vezu koja postoji. Dakle, da li je u tom trenutku taj koji je danas uhapšen mogao reći da je taj policajac srpske nacionalnosti tad u smjeni i da li je to povezano sa direktnim izvršenjem ovog teškog krivičnog dijela, to će istražni organi reći, ali po meni veza postoji. Ja sam na osnovu mojih nekih i saznanja i nekih, što kažu, operativnih veza rekao juče jednu informaciju u vašem jutarnjem programu i ja sam od strane jednog sarajevskog medija napadnut da je to sramna izjava moja kao bivšeg direktora i bivšeg policajca. Dakle, ja i sad stojim iza svake svoje riječi da nije sasvim slučajno ili nije slučajno se desilo da u toj policijskoj stanici bude ubijen Srbin. Hajde da se malo vratimo unazad nekoliko mjeseci. Izvršen je teroristički akt u Minhenu na izraelski konzulat. Ko je bio izvršioc? Lice bošnjačke nacionalnosti. Pucana je u ikonu u Švajcarskoj. Negdje poslije tog događaja u Njemačkoj, ko je izvršioc? Dječak bošnjačke nacionalnosti. I desio se ovaj teroristički akt u Krupi, koji je za svaku osudu i svi, a ja to ne vidim, sarajevski političari bi trebali da osude takav događaj, da nađu se, što kažu, pri ruci, odu do porodice poginulog, izraze saučešće, prije svega tu mislim na ministra federalnog, koji svojim militantnim porukama postrekava omladnu da izvršavaju ovakva krivična djela. Uz njega, rame uz rame, je i ovaj ministar odbrane koji svojim neprimjerenim izjavama, porukama iritira ne samo građane Bosne i Hercegovine, nego i šire, a pogotovo srpski narod. Otkako je Helez došao na čelo Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, mi smo u stalnom nekom njegovom problemu i njegovim fikcijama da se na ovim prostorima izvode neke akcije, da se izvode obuke, pa da budem iskren. Toliko je službi prisutno na prostoru Bosne i Hercegovine i svakodnevno djeluju. Neko bi od njih reagovao na sve to, a onda bi svi svjetski mediji na čelu sa CNN-om došao u Republiku Srpsku da nas okarakterišu kao terorističku državu, a mi to nismo nikad bili, i da bi se onda imao još jedan segment ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Ovo su sramni postupci ljudi, čelnih ljudi pojedinih institucija u Bosni i Hercegovini i mislim da ovakvim njihovim istupima i retorikom se ne doprinosi zajedništvu, odnosno zajedničkom životu na prostoru Bosne i Hercegovine.